Dobar dan, pratite vesti javnog servisa Televizije Kosova. Osnovni sud Uroševcu odredio jednomesečni pritvor Dardanu Krivaći zbog sumnje da je ubio 18-godišnju Marigonu Osmani. U saopštenju suda se navodi da je Krivaći prvo izvršio psihičko, a zatim i fizičko nasilje nad 18-godišnjakinjom, sve dok nije umrla. Krivaći i drugi optuženi AS žrtvu su ostavili ispred opšte bolnice Uroševcu i pobegli u nepoznatom pravcu. Premijer Kosova Albin Kurti započeo je današnji sastanak vlade govoreći o tragičnom slučaju 18-godišnje devojke iz Uroševca. Nakon toga vlada Kosova odobrila je nekoliko izmena u svom zakonodavnom programu za 2021. godinu. Premijer Albin Kurti izjavio je danas na početku sednice vlade, osvrćući se na ubistvo 18-godišnje devojke iz Uroševca, da na pravosudnim organima leži odgovornost što su mnogi nasilnici nad ženama još uvek na slobodi. Kurti je dodao da je, nažalost, od jednog takvog nasilnika nesretna devojka koja je juče sahranjena izgubila život. On je naveo da opšta ravnodušnost pravosuđa prema pitanju nasilja nad ženama koje traje godinama za posljedicu ima dugačak spisak žena žrtava nasilja. Vlada Kosova na današnjoj sednici odobrila je više nacrta zakona koje je predložilo Ministarstvo pravde. Nacrt zakona o krivičnom postupku, nacrt zakona o pravosudnom ispitu, nacrt zakona o besplatnoj pravnoj pomoći i nacrt zakona o upravljanju zaplenjenom i oduzetom imovinom. Premijer Albin Kurti rekao je da će izmjena nacrta zakona o krivičnom postupku počinioci krivičnih dela biti izvedeni pred lice pravde. On je dodao da kandidati iz Preševa mogu da polažu pravosudni ispit samo preko boravišne dozvole na Kosovu. Apelacioni sud odbio je kao neosnovanu žalbu člana Srpske liste Ivana Todosijevića, čime je potvrdio presudu Osnovnog suda u Prištini, kojim je Todosijević osuđen na 2 godine zatvora. Zbog ove odluke suda, srpske sudije koje rade u sudovima na severu Kosova danas su bojkotovale rad, a nešto kasnije pridružile su im svi kolege južno od Ibra. Također, Srpska lista razmatra da li će učestvovati na predstojećim lokalnim izborima na severu Kosova. Sudije iz Srpske zajednice koje rade u sudovima na severu Kosova danas su bile u bojkutu, a razlog je potvrda presude kojim je bivši poslanik Ivan Todosijević osuđen na 2 godine zatvora. Isti izvori prenose da sudije tvrde da je prekršen briselski sporazum između Kosova i Srbije koji predviđa da u predmetima protiv srpskih građana moraju da budu prisutna 2 srpska i 1 albanski sudija. Kako se dodaje, niko od srpskih sudija koji rade u severnim opštinama nije dao ostavku. Prema njihovim saznanjima, ako se ne preduzmu mere protiv ove odluke, u bojkot mogu da stupe i srpski policajci u severnim opštinama. Srpska lista je, podsećaju, prethodno saopštila da će zbog te presude Todosijeviću razmotriti opciju neučestvovanja na lokalnim izborima na Kosovu 17. oktobra. A predsjednica Kosova, Vjosa Osmani, direktorka USAID-a za Kosovo, Zeynep Salahel, potpisale su sporazum kojim SAD Kosovu dodeljuje još 3,8 miliona dolara pomoći. Ovaj sporazum je prvi put potpisan u novembru 2020. godine, kojim je Kosovo dobilo 33 miliona dolara od USAID-a. U maju ove godine potpisan je amandman prvog sporazuma, koji Kosovu obezbeđuje dodatak finansijskih sredstava u iznosu od 1,6 miliona američkih dolara. A danas, amandmanom 2 ovog sporazuma, Kosovo je dobilo dodatnih 3,8 miliona dolara, povećavajući ukupan iznos na 38,4 miliona dolara. Ovim sporazumom se teži pružanje boljih usluga građanima od strane odgovornih institucija i efektivnom upravljanju, kao i povećanju mogućnosti za sveobuhvatno demokratsko i ekonomsko učešće. Prvi razvojni cilj sporazuma koncentrisan je na nadzor institucija od strane građana i civilnog društva, a drugi prihvata širi pristup demokratskom učešću. Na Kosovu danas od 12.618 testiranih, 2.541 uzorak pozitivan je na virus COVID-19, dok je u posljednja 24 sata zabeleženo još 14 smrtnih slučajeva. Ukupan broj aktivnih slučajeva je 23.845 lica. U posljednja 24 sata dato je 18.326 doza vakcine protiv COVID-19. Od početka vakcinacije 747.898 doza vakcina dato je u svim gradovima na Kosovu. Do sada je 250.626 građana vakcinisano drugom dozom.
Iz Ministarstva zdravlja Kosova apeluju na sve građane da nose maske, drže distancu i održavaju higijenu. A britanski ambasador na Kosovu, Nikola Sabot, izjavio je danas da bi Priština i Beograd trebalo da komuniciraju kako bi otvoreno i u duhu saradnje, a ne sukoba, razmenili informacije o nestalim osobama. Predstavnici Resursnog centra za nestala lica i članovi Udruženja porodica nestalih lica Kosovski stradalnici iz Beograda položili su juče cveće ispred spomenika posvećenog nestalim licima koji se nalazi u Prištini i time započeli obeležavanje 30. avgusta, Međunarodnog dana nestalih lica. Nakon polaganja cveća na spomenik nestalim licima, članovi udruženja poslali su zajedničku poruku i apel nadležnima da intenziviraju svoj rad na rasvetljavanju sudbine nestalih lica, bez obzira na njihovu nacionalnu ili versku pripadnost. Naši zahtevi su da se politika se udalji, drugo, da na neki način koji su dugo čekali, da se obrza pronalazak masivne grobe koji se znaju gde su. Ako ne znaju, neka traže satelitske imaže kao što je bilo u Kiževak raditi 5 godine. Nisu ovo prve naše zajedničke aktivnosti, naše zajedničko delovanje na vlasti u Prištini i Beogradu. Naše to delovanje počelo je mnogo ranije. Iako imamo oponenata i sa jedne i sa druge strane, mi smo smogli snage da nastavimo zajedničko delovanje u ovom procesu. Mislili smo da ćemo udruženim snagama snažnije i energičnije da utičemo na sve relevantne faktore kako bi došli do istine i pronašli NN lica. Da nam pomognu kogod može na bilo koji način da ove porodice jednog dana dobiju ono što zaslužuju, a to je barem posmrtne ostatke, pogotovo da se iskopavaju grobnice za koje se već zna godinama koje čekaju, da te grobnice ne čekaju sutra, nego da te grobnice budu otkopane već danas. Predstavnici dva udruženja će u Prištini održati nekoliko sastanaka, dok će slične aktivnosti biti održane i u Beogradu 27. avgusta. Od ratnih sukoba na Kosovu 1632 osobe se vode kao nestale. Iako Kamenica važi za jednu od opština u kojoj multietnički život protiče bez većih problema, incidenti se ipak dešavaju. Nedavno je 12-godišnji dečak zadobio telesne povrede. Zamenik gradonačelnika Kamenice Bojan Stamenković rekao je da je istraga sprovedena i izrazio nadu da se ovakvi incidenti neće ponavljati. Majka 12-godišnjeg dečaka Biljana Stanković kaže da je zabrinuta nakon incidenta koji se dogodio u ponedeljak 23. avgusta. Dečak je u napadu zadobio lakše telesne povrede, ali je pod ogromnim stresom, navodi ona. Krenuli su u prodavnicu. U povratku iz prodavnice trojica njihovih vršnjaka albanske nacionalnosti su ih sačekali i onako ispred puta se nešto gurkali, nisu ih pustali da prođu. Međutim, Mihajla su odgurnuli i tu ta grupa i tu su ga pretukli. Znači, tu uplašili se, verovatno razbežali se kad su videli da je sav bio krvav i onda se deca razbežala. Mihajlo je trčeći došao kući. Ovo njegovo društvo se vratilo tu u marketu da pozovu nekog da čisto da im se nađu tu da ih odbrane. Incident je uznemirio meštane srpske nacionalnosti u Kamenici. Svi Srbi strahuju, ne samo ja. Pa dešavalo se, ali sad ovo je baš katastrofa. Dete da prebije, da sve krv iz čista mira, to je stvarno. Mi nemamo sad slobodu nikakve. Plašimo se i za bezbednost. Nadležni iz lokalne samouprave u Kamenici ističu da je njihov grad do sada važio za mirno mesto, sa dobrim međuetničkim odnosima. I da se nadaju da se ovakvi incidenti neće ponavljati. Nakon par minuta su počinioci odmah identifikovani od strane policije, privedeni, pozvani su roditelji, obavljen razgovor. Ono što su mi iz policije rekli da je zbog uzrasta učesnika u ovom incidentu napravljena samo službena beleška, obavešten je javni tužioc i slučaj je preuzeo Centar za socijalni rad koji je jutro danas odradio te saslušanja sa roditeljima i sa decom. Nakon njihovog izveštaja slučaj je prosleđen javnom tužiocu. Tako da očekujemo da će javni tužioc odraditi svoj deo posla u što kraćem roku. Prema rečima Stamenkovića, u posljednje 4 godine u Kamenici nije zabeležen sličan incident. Ovaj grad broji oko 8.000 stanovnika, od toga je 600 srpske nacionalnosti.
Tokom dana na Kosovu, oblačno vreme u Prištini, trenutno 24 stepena. Sutra se očekuje takođe oblačno, sveže mestimično sa kišom, pljuskovima i grmljavinom. Temperature će se kretati u intervalu od 12 do 24 stepena. Pratili ste vesti. Hvala na pažnji. Doviđenja.